Na svečanoj sjednici općinskog vijeća Doboj Istok posvećenoj obilježavanju 1. marta dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, o nezavisnosti BiH, značaju referenduma održanog 29. februara i 1. marta i odlučnosti građana da se sačuva država BiH kao samostalna država njenih naroda i građana u prigodnom referatu, izložio je Haris Mujić. Čestitke u povodu 1. marta su uputili predsjedavajući općinskog vijeća i načelnik općine Kemal Bratić. Na svečanoj sjednici su pročitani nagrađeni literarni radovi na temu Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine učenika osnovnih i srednjih škola iz Doboj Istoka. U povodu Dana nezavisnosti delegacije opštine i boračkih organizacija su položile cvijeće na šehidsko spomen obilježje u Klokotnici.